Prvo bih iskoristio priliku da pozdravim sve vaše gledaoce i slušaoce. Kao što sami rekli, ovo je gotovo već tradicionalno svake godine. Mi pravimo državno prvenstvo u ciklokrosu na pomoćnim terenima fudbalskog kluba Jednota i ja bih se zahvalio i njima što nam ustupe te terene da se tamo i vredno trenira i da pravimo sva ta takmičenja. Naime, 14. januara će se održati državno prvenstvo u ciklokrosu za sve kategorije u muškoj i ženskoj konkurenciji sa početkom u 11 časova. Startici će biti ispred restorana Jednota gore na putu, tako da će ti putevi od Save Kovačevića od Slovačkog parka do trafoa biti zatvoreni i jedan deo ulice Tolstojeve. Biće na programu prvo starije kategorije muškarci, senior i junior, zatim žene, seniorke i juniorke i onda polako sve do onih najmlađih do 9 godina, tako da pozivam ovom prilikom i sve one koji vole sport i nadmetanje da dođu da vide kako smo spremili tu stazu, obeležili i bit će to jedan pravi mali spektakl s obzirom na vremenske uslove, bit će to pravi ciklokros kakav bi trebao da bude sa malo i snega i hladnoće, tako da to sve u nekom sklopu priprema za predstojeće balkansko prvenstvo koje će se održati 20. znači sljedeće nedelje u Rumuniji. Ovo je inače izborna trka za selektore koji će tada i odlučiti za konačni spisak takmičara koji će predstavljati Srbiju na Balkanijadi u Rumuniji, gde se tako i se nadamo da ćemo napraviti dobre rezultate s obzirom da ovu disciplinu u zadnjih 10 godina vozimo i da smo sve bolji u tome. Prijavljeni su svi takmičari iz čitave Republike Srbije. Ono što me veoma raduje da su izrazili želju takmičari iz Crne Gore i Bosne i Hercegovine upravo zbog tog balkanskog šampionata u Rumuniji, da bi došli oni bez nekog rezultatskog značaja, s obzirom da oni nemaju prava da učestvuju na državnom prvenstvu, jer to nije open trka, tako da ćemo vidjeti da i njih u gostima da dođu takmičari iz Crne Gore i možda čak i Bugarske, kako su najavili, s obzirom da ovog vikenda nema nigde. Takva je jedna trka, dobra staza, teška staza sa dosta tehničkih detalja gdje će oni morati da se pozabave s tim i kako bi ih što bolje savladali i da bi proverili neke svoje trenutne takmičarske sposobnosti pred balkanski šampionat, tako da očekujemo velik broj takmičara iz čitavog regiona. Organizator je naravno Sportski savez opštine Šid, Biciklistički savez Srbije, Biciklistički savez Vojvodine, svi su nam oni izašli u susret i bez njihove pomoći naravno da ne bi sve to uspjeli. Ja bih se zahvalio i saobraćajnom inspektoru što nam je dozvolio da zatvorimo te ulice, naravno šidskoj policiji, domu zdravlja i svim oni ostalim koji nam redovno pomažu i stvarno oni su nam u suštini najveći sponzori, bez njih to ne bi stvarno tako dobro izgledalo i ja se nadam da će u budućem periodu to tako biti, da će se saradnja nastaviti, jer biciklizam je jedan od najboljih sportova u šidskoj opštini koji sigurno dovodi takmičare sa svih strana ovog regiona i bez te saradnje jednostavno to ne bi moglo da bude i još jednom se zahvaljujem svim onim koji nam pomažu.